kako da rešimo sada ovaj zadatak. Ok, znači opet imamo jednu, znači nalaženje nula raslanjene na činioce, opet koristimo Bezovu teoremu, opet koristimo teoremu o racionalnim nulama. Do duše, gledajte ovdje imamo još jednu stvar. Ovo su takozvane kososimetrične polinomske jednačine. To znači da su koeficijenti zapravo iste apsolutne vrednosti, ali različitog znaka. Znači ovdje imamo 2 i minus 2, 3 i minus 3. I sad znamo kod kososimetričnih jednačina zapravo da je jedinica jedan koren. Okay? Znači onda ćemo imati 2 plus 3 minus 2 jednako 0. Okay? Znači ja kad zamijenim vrednost 1, ja dobijem 0. Jel' tako? To znači da x minus 1 će deliti ovaj polinom gore. Znači samo treba da odredimo šta je ovdje. Okay? E sad, jel' tako, po Bezovom stavu x minus pa koren, a koren je jedinica, zato što stvarno kad zamijenim jedinicu dobijem 0. Znači po Bezovom stavu x minus 1 deli ovaj polinom. Okay? Aj kolege, smirite se. Počelo da skače ovaj papir. Dobro. Znači, x minus 1, šta radim ovdje? Kombinujem, hoću da izvučem x minus 1 ispred. 2x na treći, sad mogu da kombinujem s ovim, recimo. Znači, 2x na treći mogu da kombinujem s ovim, jer kad izvučem 2, dobijem x na treći minus 1. Što je zapravo 2x minus 1, x na kvadrat plus x plus 1. Tako. Znači, vi ste ninja, vi znate da nastavite razliku kubova. Tako da imate jedinicu. Jedinica je skriveni stepen svakog broja. Znači mogu da piše 3, tako. To je zapravo razlika kubova. Kad piše ovako. Može da bude i kvadrat, može da bude svašta. Tako. Jedinica, osim što je vaša ocena pismenom, može biti skriveni stepen svakog broja. Dobro, znači ovdje imamo dvojku i tako ovo sve. I šta možemo ovdje da izvučemo 3x, tako. Ovdje imamo onda x minus 1. Ok. Znači, sad imamo x minus 1. Dobro, što množi. Da vidimo sad šta se ovdje desi. Znači imamo 2x na kvadrat plus 2x plus 2. I znači ovdje sad imamo 3x, znači plus 3x. Ok, jednako 0. X minus 1. 2x na kvadrat plus 5x plus 2. Jednako 0. Ok, znači ovo je 5x plus 2. Ok. Znači 1 0 nam je jedinica i sad treba naći 0 ovog polinoma, tu možemo čak i da potrebimo, znači ovo kako se zove formulu za kvadratne jednačine, tako. Znači minus b, to je minus 5 plus minus b na kvadrat, minus 4ac, 4 puta 2 puta 2, to mu dođe 16, ovdje imamo polinom sa 2 puta, to je 4, minus 5, plus minus 9, koren iz 9 je 3, i ovdje imamo 4, i to je to, znači ovdje imamo minus 5 plus 3, to je minus 2, podijeljeno sa 4, to je minus 1/2, i imamo minus 8, podijeljeno sa 4, to je minus 2. To je to. Šta kaže prstenice? Je li ovo tačno? Tačno je.